U prethodnom periodu nije postojala ni prava kombinacija između različitih nivoa vlasti niti poštovanje koje je trebalo biti iskazano prema Republici Srpskoj, rekla danas Cvijanovićeva novinarima u Banja Luci, odgovarajući na pitanje koji su to važni projekti za Srpsku koji će biti odblokirani formiranje vlasti na nivou BiH. Ona je dodala da to znači da se ozbiljno treba pristupiti razgovorima i sa finansijskim međunarodnim organizacijama kako bi vidjeli na koji način da se završe projekti koji su već u igri, jer neki od njih čekaju ratifikaciju. To znači da se prvo na ozbiljan način pristupi, dakle, razgovorima sa finansijskim organizacijama međunarodnim, da vidimo od projekata koji su već, da kažem, u igri, na koji način da se završe. Kao što znate, neki od njih čekaju ratifikaciju, ali isto tako postoje brojni infrastrukturni projekti za koje smo zainteresovani, a želimo da pričamo sa našim međunarodnim partnerima i uvijek je do sada to bilo uspješno. Očekujem da će biti uspješno i kad ponovo sjednemo za isti sto. Cvijanović je naglasio da Srpskoj sada nije potreban novac od Međunarodnog monetarnog fonda, ali je potrebno da ponekad ima aranžman sa njima da bi sa drugim organizacijama mogli napraviti validne ugovore, jer traži neku vrstu garancije da postoji saradnja sa MMF-om. Što se tiče, dakle, mehanizma koordinacije, tu imam najveće očekivanja, zato što mehanizam koordinacije je nešto što smo dogovorili, potrebno nam je za dalje kretanje ka Evropskoj uniji, ali mimo toga potrebno nam je upravo da bismo razrješavali određene dileme i probleme, a to znači ponovo da su sve institucije u igri na svim nivoima vlasti u skladu sa svojim ustavnim nadležnostima. Cvijanović je ocijenila da najveći teret nose entitetske vlade, ali je za određena pitanja potrebno imati ili dobru koordinacijnu tačku ili određene stvari koje moraju da se dešavaju na nivou BiH.